Assalamu alaikum, dobroveče, poštovani gledatelji. Ispred liste za Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin, gost je dana o izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, profesor Fuad Bačićanin. Assalamu alaikum, dobroveče, dobrodošli. Velikom assalam, dobroveče vama, bolje vas našao. Nisam rekla odmah profesor, a vi ste profesor turskog jezika i književnosti. Imate kroz doktorske studije dodira i sa bosanskom književnosti, a opet ste elektroinženjer. Kako to? Mislim, baš nekako neobično. Dvije suprotnosti potpune. Tri. Nakon osnovne škole sam upisao elektroniku. Počeo studiju u Prištini, ali tada je stanje u Prištini na Kosovu zaista bilo teško. Napustio Prištinu i onda preko Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka, tadašnjeg, otišao na studije u Turskoj, tamo završio elektroniku i vratio se. Međutim, stalna želja i kroz osnovnu školu je bila, u stvari moja želja je bila književnost, čitanje knjiga, roditelji navikli od malena da mora da se ide u biblioteku, da se čitaju knjige, i želju da upišem da studiram književnost. S obzirom da sam u Turskoj završio, hajde, turski jezik i književnost. Tada su se, mogu reći, mnogi čudili otkud turski jezik i književnost, šta će to nama, jer 2001. druge to baš i nije bilo atraktivno za studiranje. Međutim, upisao sam to, završio turski jezik i književnost i onda dalje nastavili, pa bošnjačku književnost, malo dodir sa bošnjačkom književnošću na filološkom fakultetu, u Beogradu, na Beogradskom univerzitetu, na doktorskim studijama, Alhamijado književnost. Alhamijado je zapravo književnost Bošnjaka, naša narodna književnost koja je pisana jednim pismom koje je specifično bilo za Bošnjake u osmanskom periodu, arabicom, arapskim slovima, a na našem jeziku. Svi mevludi slično napisani su na tom jeziku. Tako da bošnjačka književnost, odnosno muslimanska književnost na tlu Srbije mi je osnova izučavanja. Evo sad kao profesor, evo vas na listi za bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin među 35 kandidata. Koji su principi i kriterijumi liste? Pa, osnova je da su Bošnjaci narod, autohton narod u Sandžaku. Brojčano, mali narod, ali narod koji ima svoju tradiciju, ima svoju kulturu, ima svoj jezik, ima veliko i bogato svoje kulturno nasljeđe. Možemo govoriti stalno o tome da smo mi u jednom vremenu, u jednom periodu zaboravili na svoju kulturu ili su drugi nas primorali da to zaboravimo, odnosno, neću reći zaboravimo, već ostavimo to po strani, negde ga smestimo u zadnjem dijelu, što kažu kod nas, zadnjem dijelu mozga. Međutim, bitno je da su Bošnjaci sve to vratili. Da Bošnjaci su još 93. godine povratili i ime svom jeziku, bosanski, i svoje ime svom narodu, tradicionalno ime Bošnjak, da su se vratili proučavanju kulturnog nasljeđa, izuzetno bogato kulturnog nasljeđa Bošnjaka, kako Bošnjaka Sandžaka, tako Bošnjaka Bosne i Hercegovine. I to je zapravo osnovni kriterijum za bošnjačko jedinstvo. Svaki Bošnjak, svaki čovjek zapravo ima svoju ličnu kartu. Tu ličnu kartu dobija kada sazri, kada bude svestan da on odgovara za sebe u punoljetstvu ili malo prije punoljetstva. A šta je sa Bošnjaci imaju svoju ličnu kartu i mi smo i probali, evo ovdje taj papir za koji kažemo da je to ovo lična karta Bošnjaka, gdje smo pokušali da stavimo zapravo ono što je bitno za Bošnjake. To je ovo što imamo, što ste donijeli u svom promo materijalu. Yes. Zašto su Bošnjaci na jednoj listi, pa onda dajete odgovore. Zašto? Deset odgovora. Odnosno, najprije kada smo spomenuli principe, tu je devet osnovnih principa za postizanje bošnjačkog jedinstva. Ti principi i zašto svi Bošnjaci na jednoj izbornoj listi, mi smatramo da je to
lična karta svakog Bošnjaka. Bilo nam je zaista veoma bitno da svaki Bošnjak ima ličnu kartu i da ta lična karta je jedinstvena. Kao što svaki čovjek ima svoju ličnu kartu, da i svaki narod ima svoju ličnu kartu. Da ima nešto oko čega se ujedinjujemo i o čemu imamo potpuno isto mišljenje. A to su osnovni stavovi, principi, osnovni kriterijumi jednog Bošnjaka. Da. Svako od nas, bez obzira odakle dolazio, ima svoju ličnu kartu. I to je pravo, to je nešto, to je jedna obaveza zakonom uspostavljena na kraju. Međutim, političari, predstavnici bošnjačkog naroda u proteklih 20 godina, kako biste ocijenili njihove lične karte? Jesu li to zaista lične karte za Bošnjake? Kao pravi predstavnici Bošnjaka. Mislite li da su te lične karte bile valjane? Dakle, kad govorimo o predstavnicima Bošnjaka u proteklih 20 godina. Mislite samo na Sandžak ili uopšte Bošnjaka? Mislim na Sandžak. Evo sad pričamo o Bošnjačkom nacionalnom vijeću, o predstavljanju u proteklih 20 godina, ono što su uradili za bošnjački narod. Kako biste ocijenili njihove lične karte? Jesu li mogli biti mnogo bolje ili ste zadovoljni urađenim? Rekli smo da se lična karta dobija punoljetstvom. Bošnjaci su rasli kao narod, političari su sazrijevali kao političari, kao ljudi. Jedni su još 1991. godine bili svjesni šta znači jedinstvo i šta znači graditi ličnu kartu, izdati ličnu kartu svakom Bošnjaku. I 11. maja 1991. godine je osnovano Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka, tada Muslimansko nacionalno vijeće Sandžaka. Tada su Bošnjaci bili jedinstveni. To Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka tadašnje je učinilo mnogo tada za Bošnjake, da se sačuva mir na ovim prostorima, da na prostoru Sandžaka ne bude ratnih dejstava. Bilo je mnogo problema, bilo je mnogo progona od strane tadašnjeg državnog režima. Bilo je protjerivanja, bilo je ubistava. Ali je sačuvan, u osnovi sačuvan mir. Nije bilo rata na ovom području. To je zasluga jedinstva Bošnjaka. Za to jedinstvo se mi borimo. Da se vrati. Tada nismo svi bili punoletni, ali neki jesu. Oni koji su bili u tom trenutku svjesni da su šta je jedinstvo i da samo kao jedinstveni možemo dalje raditi. Da samo kao jedinstveni možemo bivstvovati na ovom području. Da smo kao jedinstveni Bošnjaci, jedinstveni Muslimani tada u stvari snaga koja može pregovarati, sa kojom se mora pregovarati. Tada su Bošnjaci imali jednu adresu, to je bilo Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka. Nije imalo mnogo adresa, pa da se sa svakim posebno razgovara. A da ne pričamo o tome da u periodu nakon toga političari i verski politički autoriteti među sobom nisu čak ni razgovarali uopšte. Tada su Bošnjaci bili jaki i od tada se gradi lična karta Bošnjaka. Danas, nažalost, 20 godina ili 23 godine nakon osnivanja Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka, mi ponovo imamo izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće. Ti izbori očekujemo da će čitav izborni proces proteći u ambijentu jedinstva Bošnjaka, zajedništva, jer znamo da na kraju samo to može da pobjedi. I građani, Bošnjaci, željni su jedinstva, željni su razgovora, željni su da o tome lako razgovaramo. Željni su da slušaju političara koji neće nikog uvrijediti u čitavom svom govoru. Željni su da slušaju verskog autoriteta koji će nas učiti, koji će nas usmjeravati ka dobru. Učiti nas dobru, učiti nas jedinstvu, učiti nas svim dobrim stvarima koje propisuje vera, a vera propisuje samo dobro. A željni smo da slušamo takve ljude i nadam se da je ovo jedan veliki iskorak i da će ovi izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće zapravo to donijeti. Da će Bošnjaci
nastupiti jedinstveno, da ćemo formirati Bošnjačko nacionalno vijeće, da će svi vijećnici odmah nakon formiranja Bošnjačkog nacionalnog vijeća doći na konstitutivnu sjednicu, da će to Bošnjačko nacionalno vijeće biti adresa svim sagovornicima, kako u ovoj zemlji, kada su Bošnjaci u pitanju, kako u ovoj zemlji, tako i onima sa strane van ove zemlje. Još ćemo se malo vratiti na ovu ličnu kartu. Kažete i izdati nekome ličnu kartu, u smislu dati je, ili izdati, odnosno iznevjeriti to što vam je neko dao, odnosno dao povjerenje. E sad, opet ću vas pitati, jeste li zadovoljni, jeste li s pravom ponijeli to što vam je neko dao povjerenje u ovih proteklih godina? Malo prije ste objašnjavali, pojašnjavali ste sam taj proces i ono što se sad dešava. Ali evo, ljudi jednostavno žele i danas da čuju neke odgovore. Možda, dakle, nema tenzija, što je dobra stvar, što je pohvalno. I sami ste rekli u nekom našem neformalnom razgovoru. Ali evo, ljudi zaista hoće da čuju i zanima ih. Jeste li ponosni, ali mislite da ste u ovih 20 godina zaista iznijeli ono povjerenje i tu neku ličnu kartu koju vam je neko dao s pravom, izdao vam, dao vam povjerenje? Jeste li zadovoljni kako ste je ponijeli? Samo kratko, dakle, jeste ili niste? Lična karta se stiče punoljetstvom. To ste rekli, ali samo znači kratko. Šta je ono što mislite da nije dobro urađeno? Evo konkretno. Hoćemo od dobrih ili loših stvari, kako god hoćete? Uvijek je ljepše početi od dobrih stvari, jer pričanje o dobru je širenje dobra. Pričanje o lošem, o zlu je širenje lošeg ili zla. Jeste, ali moramo... Nažalost, ja razumijem da novinari... To kažu, vijest je ako je čovjek ujeo psa, ako pas ujede čovjeka, to baš i nije vijest, to se dešava. I razumijem novinare kada žele da čuju da njihova vijest bude vijest lošeg. Ona se mnogo brže širi. Ne, profesore, ovako, ajte ovako da postavimo stvari. Znači, nećemo o lošim stvarima, nego jednostavno, na greškama se uči. Šta je ono, evo, hoćete li ovako da konstruiram pitanje, šta je ono što biste vi, ukoliko budete dobili ove izbore, odmah u startu popravljali? Što nije bilo dobro, a na čemu odmah treba raditi, odmah u startu raditi iz početka? Svakako da mnogo toga mora da se popravlja. Ali popravku nećemo čekati da dobijemo izbore pa da popravljamo. Mi smo, evo, ovdje ne postoji nigdje broj koji treba zaokružiti. Mm-hmm. Ne postoji broj. Jer nam nije bila želja isključivo da napišemo broj, glasajte za dva. Glasajte za listu za Bošnjačko jedinstvo. Naša želja je bila da Bošnjaci budu jedinstveni. Da Bošnjaci najprije nastupe na jednoj listi. Da se sakupe najveći umovi bošnjački da budu na listi, a da onda oni, jer nemamo, Bošnjaci nemaju samo 35 umnih glava, već daleko više, da onda oni sakupe svu pamet Bošnjaka u Bošnjačko nacionalno vijeće i da se tu donose najbitnije odluke za Bošnjake. Ne samo ona četiri principa, ne samo ona četiri obaveze rada, opsega rada Bošnjačkog nacionalnog vijeća, kultura, jezik, informisanje i službena upotreba jezika, već i šire odluke, sve odluke koje se tiču Bošnjaka treba da se donose u tom Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Bošnjačko nacionalno vijeće treba da bude skup svih institucija koje se i u najmanjoj meri bave Bošnjacima. Da oni tu uvijek naiđu na otvorena vrata. To ne znači da su vrata do sada bila zatvorena. Naprotiv, ubijeđen sam da su vrata bila otvorena. Ja nisam bio u prošlom sazivu vijeća, u dosadašnjem sazivu vijeća, ali sam ubijeđen da su vrata bila otvorena za sve one koji su željeli da rade u sklopu tog vijeća, u sklopu tog organa, željeli da doprinesu jedinstvo Bošnjaka najprije, a onda i svim onim pitanjima jezika, kulture, informisanja koji se tiču Bošnjaka. Uvijek ima za popravljati. Čovjek napravi najljepšu kuću sa najsavremenijim uređajima unutra, ali se oni vremenom pokvare. Pokvari se česma, oslabi gumica. I znači uvijek mi moramo da popravljamo stanje. Jer ako kažemo da smo dostigli savršenstvo, onda sa nama nešto nije u redu.
uvijek možemo da se primaknemo, da težimo savršenstvu, ali moramo biti svjesni da to nikada ili ne možemo dostići. Znamo ko je jedini savršen. Moramo težiti, najprije rekao, jedinstvu Bošnjaka, jer parola jedinstva prolazi. Za parolu jedinstva, odnosno za jedinstvo, mi moramo da se borimo. Nje je svaki čovjek željan. Ožednili smo jedinstva. Dosta nam je bilo razdora, nerazgovaranja, da ne kažem i drugih jačih riječi u proteklom periodu. Vidjeli ste prije marta, rekao se da ste bili u Novom Pazaru, pratili ste martovske izbore u Republici Srbiji. Pobjedilo je bošnjačko jedinstvo. Dobili smo 3 narodna poslanika, isto kao i onda kada su Bošnjaci jedinstveni. Da smo bili, da kažem, još jedinstveniji, imali bismo svoj poslanički klub u Skupštini Srbije, svoj bošnjački poslanički klub. Sada smo morali da taj poslanički klub gradimo sa drugima, sa albanskom nacionalnom manjinom. Da smo bili jedinstveniji, daleko lakše bismo i ove izbore prošli. Ali u Sandžaku je pobjedilo na parlamentarnim izborima bošnjačko jedinstvo. U jedinstvo je snaga. U nedjelju je pobjedilo u Bosni i Hercegovini među Bošnjacima, jer je snaga zaista samo u jedinstvu. I ubeđeni smo da će i na ovim izborima pobijediti jedinstvo Bošnjaka. Evo, sad ste se spomenuli, a ne mogu da vas to ne pitam. Dakle, dotakli ste se izbora u Bosni i Hercegovini. Vidjeli ste i kakve su reakcije i analitičara i šta se sve izdešavalo. Kažu da je narod ponovo, da smo se vratili ponovo, Bosna i Hercegovina se vratila u 90. godine i kažu da se narod opet opredijelio za one koji su ih jednostavno doveli do nekog dna, odnosno u nacionalizam se vratili, u nezaposlenost, u siromaštvo totalno. Tako da... E sad, je li ova priča se može recimo nekako podvest, kako bih vam rekla, malo prije ste spominjali kuću, što znači kad imate svoju kuću, je lakše živjeti, to je kao, je lakše živjeti u kući privatnoj koja je vaše vlasništvo, pa uvijek morate da brinete o nečemu, o fasadi, o unutra, o cijevima, da ne bi smrzle zimi i tako, ili je lakše živjeti u stanu, dakle, ne brinete ni o čem, jel kakva je fasada, vi brinete samo ono što je unutra, da okličite možda jednom godišnje ako skupite novac. Jel možemo tako nekako da napravimo to neko poređenje? Evo, šta je za vas? Govorite o ovom jedinstvu, o tim podjelama. Ovdje imate pod tačkom 9, kaže, jedinstvo zato što podijeljene Bošnjake niko ne uvažava. Koliko zaista nas danas uvažavaju? Kako ste i pročitali, podijeljene Bošnjake niko ne uvažava. Zbog čega? Zbog toga što imali smo iskustva sa državom. Kako je vaše iskustvo sa državom bilo? Ako bismo nešto zatražili, ako bismo rekli, u policiji u Novom Pazaru radi 60-70% Srba, a 30% Bošnjaka, a u gradu je preko 80% Bošnjaka. A kako se to ništa nije desilo? Tako je situacija još od Miloševićevog vremena. Jeste, ali mi govorimo svi, ali ne govorimo, ne možemo govoriti u ime 100% Bošnjaka. Već će svaki naš sagovornik da kaže, vi se dole dogovorite. Pa kada se dogovorite, dođite nam sa stavom. E ka tome težimo. Da Bošnjačko nacionalno vijeće bude naša skupština, da bude naš kongres, da unutar Bošnjačkog nacionalnog vijeća razgovaramo, pregovaramo, ako treba i svađamo se, da donosimo odluke konstruktivno, svakako. Čim je unutar, čim razgovaramo iza zatvorenih vrata, znamo i u porodici bude svađe. Da razgovaramo, da se dogovaramo, da donosimo odluke, sve najbitnije odluke, odnosno sve bitne odluke koje se tiču Bošnjaka. I da nakon toga izlazimo sa zajedničkim stavom. E tad će nas svako ocijeniti. Tad će se tim stavovima udovoljavati, tim odlukama udovoljavati. Možda opet ne lako, ali ćemo se zajedno boriti za to.
Međutim, danas stanje nije tako. Jedni govore na jednoj strani, drugi na drugoj strani, jedni i ne govore o tome. Jedni kad god, jedni kažu ovo nam je potrebno, oni kažu to nam sad nije bitno, ima nešto preče i stvari se razvodne. Teme se razvodne i onda normalno policijskom upravom u Novom Pazaru upravlja neko iz Beograda. Da li to Novi Pazar nema čovjeka koji bi mogao da upravlja policijom? Što vi kažete? Da li toliko država nema povjerenje u nas? Što vi kažete? Kako biste vi odgovorili? Ako nema povjerenje u nas, pa kako, na koji način država misli da mi vjerujemo državi? Naravno da ima. Državi? Vjerujete li sad državi? U onoj meri u kojoj država vjeruje nama. U onoj meri u kojoj se država, odnosno kako se država obhodi prema nama. Kako biste ocijenili to obhođenje države prema svima? Izvinjavam se, dakle, kako biste ocijenili odnos države i prema jednima i prema drugima, uopćenito prema Bošnjacima ovdje u Sandžaku, evo konkretno u Novom Pazaru? Zbog čega, opet ću se vratiti na jedinstvo Bošnjaka, zbog čega jedinstvo Bošnjaka? Zbog čega jedinstveno Bošnjačko nacionalno vijeće? Zbog čega je bitno da svih 35 vijećnika bude na konstitutivnoj sjednici Bošnjačkog nacionalnog vijeća? Da lista koja pobjedi pozove i one ostale da dođu, da se priključe i da zajedno rade. Iz tog razloga. Da bismo odluke donosili zajedno i da bismo zajedno te odluke i van Bošnjačkog nacionalnog vijeća zastupali. Da bismo znali ko smo, šta smo i šta tražimo, šta su naši prioriteti, šta je naša lična karta, da pođemo od toga. Ako sam ja Bošnjak, ako je moj jezik bosanski, ako je moja vjera islam, to znači da ja kao Bošnjak tražim da u svim institucijama, državnim institucijama, zastupljenost Bošnjaka bude u skladu sa procentom Bošnjaka u tom gradu, u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici. To znači da tražimo da bude ta zastupljenost i u policiji, i u sudstvu, i u tužilaštvu, i u ostalim organima državne vlasti. Ako kažem da je moj jezik bosanski, šta to znači? To znači da moje deca mogu slobodno, sva naša deca, mogu u školama slobodno da pohađaju nastavu na bosanskom jeziku, a ne da su potrebna posebna izjašnjavanja i da imamo jednu školu u kojoj se 100% djece izjasni za nastavu na bosanskom jeziku, a drugu školu koja je 150 do 200 metara udaljena od te škole, vazdušne linije, 20% ili 25% djece se izjasni za nastavu na bosanskom jeziku. Zar to nije malo čudno? To su ista djeca. To su djeca iz iste mahale. A šta, zašto? Iz moje porodice, moja djeca, jedna idu u jednu školu, druga u drugu školu. U ovoj su glad sva djeca prihvatila nastavu na bosanskom jeziku, a u drugom nisu. Zbog čega? Pa zbog toga što državi, mi nismo bili jedinstveni, najprije mi nismo bili jedinstveni i Bošnjaci potpuno jedinstveno to nisu branili, zastupali i neko je to iskoristio. I da ne kažem da učiteljice, nastavnici, direktori škola su nastavu na bosanskom jeziku stavili u drugi plan. I onda od 6 odjeljenja ove godine, od 6 odjeljenja u toj školi, samo 2 odjeljenja pohađaju nastavu na bosanskom jeziku, a 4 je na srpskom jeziku. Dok kažem, u drugu školu koja je 150 metara vazdušne linije udaljena, sva deca, sva odjeljenja pohađaju nastavu na bosanskom jeziku. I sva su se izjasnila za nastavu na bosanskom jeziku. E, ako kažemo da nam je vjera islam, opet kažem, naša lična karta, šta to znači? To znači da hoćemo i u vjeri da budemo jedinstveni. Da hoćemo jedinstvenu islamsku zajednicu. Islamsku zajednicu koja će nam stalno pokazivati, upućivati nas na pravi put. Ukoliko ja napravim grešku, islamsku zajednicu kojoj ću da verujem, ako mi kaže pogriješio si, vraćaj se. To je lična karta Bošnjaka, osnova zapravo lične karte Bošnjaka i to je ono čemu se lista za bošnjačko jedinstvo bori, zalaže na ovim izborima.
Evo, hoćemo li iskoristiti ovu priliku da pozovemo i gledatelje Bošnjake da iskoriste i oni priliku 26. oktobra da izađu na izbore i da daju svoj glas. Ovdje je situacija vrlo jasna. Dakle, dvije su liste. Redni broj 1, redni broj 2. Evo, imali smo u ovom nekom predizbornom periodu mogućnost da slušamo i jedne i druge. Evo, pozovite vi, iskoristite ovo svoju mogućnost da kažete ljudima zašto treba izaći na izbore i zašto ne bi u nijukom slučaju smjeli ostati onako statični i nezainteresirani. Samo ću mali uvod napraviti prije nego odgovorim na vaše pitanje, odnosno pozovem Bošnjake. Sve ovo je poziv Bošnjacima da izađu na izbore. Prvi korak ka postizanju jedinstva Bošnjaka je bio upis Bošnjaka u poseban birački spisak. Realno, to nije bilo potrebe za takvim. Dovoljno je bilo da svi mi koji smo se izjasnili na popisu kao Bošnjaci da direktno budemo upisani u poseban bošnjački birački spisak. Ali dobro, to je bio put da se upišemo. Da se svi Bošnjaci nađu na jednom biračkom spisku. Zar to nije prvi korak ili jedan od prvih koraka ka postizanju bošnjačkog jedinstva? Da svi budemo na jednom spisku, da kažemo da ćemo svi učestvovati u tom izbornom procesu za Bošnjačko nacionalno vijeće. To je znači prvi korak. Nama je do prije neki dan to bio prioritet. Nismo spominjali listu za Bošnjačko jedinstvo, već samo jedinstvo Bošnjaka i upis u poseban birački spisak. Taj korak smo, nadam se, uspješno prošli. Neki se još nisu upisali, ali nadamo se da će se u ovom periodu jer i dalje može da se upiše. Ovo je poseban birački spisak pod malo drugačijim uslovima, ali može da će se upisati i da ćemo, drugi korak je da ćemo izaći svi na izbore. Da će svi Bošnjaci izaći na izbore. Bitno je da izađemo na izbore i da znamo zašto glasamo. Glasamo za jedinstveno Bošnjačko nacionalno vijeće, krovnu instituciju svih Bošnjaka koja se, da kažem, neće baviti samo osnovnim poslom, kako je to definisano Bošnjaka, kultura, jezik. To je najbitnije, ali institucija koja će se baviti svim što se tiče Bošnjaka. Svim onim što se tiče Bošnjaka. I što se tiče bošnjačke zajednice. Svim pitanjima. To je drugi korak ka postizanju bošnjačkog jedinstva. Naša je želja bila da budemo svi na jednoj listi. A onda, kako je onda glasanje ako smo svi na jednoj listi? Mm-hmm. Pa naravno da je glasanje. Tad je referendum. Tad je samo izjašnjavanje. Dajemo podršku našoj eliti, bošnjačkoj eliti, predstavnicima svih bošnjačkih institucija da u narednom periodu 4 godine donose odluku o nama. Nije, taj deo, u tom dijelu nismo uspjeli. Dvije su liste. Ali, dobro, idemo dalje. Izađimo na izbore, glasajmo, naravno ja ću da pozovem da se glasa za broj 2, jer smatram da čovjek koji je 11. maja 1991. godine bio svjestan, dr. Sulejman Ugljen, bio svjestan svoje lične karte i još tada je posjedovao i osnovao Bošnjačko nacionalno vijeće, da je on čovjek koji može da okupi sve institucije, sve umne glave Bošnjaka da se okupe u Bošnjačko nacionalno vijeće. Iz tog razloga, iako izlazimo u dvije liste, u dvije kolone, ja pozivam sve Bošnjake, naravno, da glasaju za bošnjačko jedinstvo, da zaokruže broj 2 i da odmah nakon objavljivanja rezultata čestitamo jedni drugima, da odmah nakon toga, bez nedozvolivši nikakve pritiske, niti od strane države, niti od strane ministarstva, znamo prošli put šta je bilo prije 4 godine, da se formira Bošnjačko nacionalno vijeće.
da se održi konstitutivna sjednica, da svi vijećnici i oni iz sa liste koja je osvojila više glasova, odnosno više vijećnika, i oni sa liste koja je osvojila manje glasova, odnosno manje vijećnika, dođu na konstitutivnu sjednicu, da formiramo Bošnjačko nacionalno vijeće i da nakon toga zajedno radimo na dobrobit svih Bošnjaka, na dobrobit naše zajednice, na dobrobit grada i na da to bude, sad opet i to bude prvi korak, odnosno jedan u nizu prvih koraka ka našem budućem zajedničkom radu. Mi se možemo po mnogim pitanjima mimoilaziti i to je normalno. Ali po osnovnim pitanjima, nacionalnim pitanjima koje definišu identitet jednog čovjeka, tu se ne smijemo razilaziti. Tu moramo biti apsolutno svi jedinstveni. Moramo biti jedinstveni i tražim, zahtijevam, molim sve Bošnjake da 26. svi izađu na izbore i da glasaju za Bošnjačko nacionalno vijeće. Pozivam Bošnjake da zaokruže broj 2, da glasaju listu broj 2 za Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin. Izbori su, mi to stalno govorimo, izbori su svečanost. Zašto su izbori svečanost? Pa mi tada nešto biramo. Jel hoćete možda sad da kažete, da možda da poručite nekom i da tu svečanost ne bi trebao da pokvari? Bilo ko? Bilo kakvim namjerama? Nadamo se da će ovaj izborni proces da prođe bez ikakvog, čak mi je teško i da izgovorim incidenta. Znači, bez ikakvog problema. Do sad onako nije bilo problema, ni tenzija. Onako kako je do sada bilo. Da nastupamo ovako, da pozivamo Bošnjake, da obrazlažemo Bošnjacima zašto je potrebno da izađu na izbore, za koga da glasaju, da pozivamo Bošnjake da glasaju za nas ili sa liste broj 1 za listu broj 1, ali da na kraju ispoštujemo rezultate, da čestitamo jedni drugima i da zajedno formiramo Bošnjačko nacionalno vijeće. Jel ovo, biste li ovo nazvali kao jedan pa dobar, fin korak u historiji Bošnjaka? Veliki korak u historiji Bošnjaka. Dobar, fin, značajan i veliki, ogroman korak u historiji. Vjerujete li da će tako ostati nakon izbora? Dakle, bez obzira ko pobjedi. Ubeđen sam da hoće. Jer kad ne bismo vjerovali, čemu onda sve ovo? Ubeđeni smo da hoće. Ubeđeni smo da ćemo formirati Bošnjačko nacionalno vijeće i da ćemo nakon toga jedan po jedan problem Bošnjaka rješavati. I da će se ubrzo, ako Bog da, riješiti svi problemi Bošnjaka. I da ćete i vi, kako ste mi malo prije početka emisije rekli, kad ste došli u Novi Pazar, da ste se osjećali da ste u svom gradu, da ćete taj osjećaj u toku ovog izbornog procesa i nakon ovog izbornog procesa ponovo doživjeti, redoživjeti. To je lijepo čut. Hvala vam na svim, evo, i na željama koje ste direktno meni uputili. Hvala vam i za ovo obraćanje svim našim gledateljima, svim Bošnjacima. I evo još jednom poziv, dakle, da ne ostanu statični. Dvije su liste, neka izaberu prema svom nahođenju. Mi ćemo se još družiti sa ostalim kandidatima sa vaše liste, dakle, liste broj 2. Već preko sutra čekamo novog gosta. Vama, profesore Fuade Bačićaninu, hvala što ste bili gost teme dana u kojima smo govorili o izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. I mnogo sreće. Hvala vama. Hvala televiziji Sandžak koja je omogućila da ovako slobodno možemo da razgovaramo, da iznosimo. I ovo je jedan korak ka postizanju jedinstva. Očekujem, kako sam i malo prije rekao, da će ovo da traje i da se više, da nećemo imati više koraka unazad. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste bili uz temu dana Sandžak televizije. Još jednom da ponovimo. Ispred liste za Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin, gost teme dana o izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, bio profesor Fuad Bačićanin. Ugodan ostatak večeri i ostanite u Sandžak televiziju.